Sutra promjenjivo i pretežno oblačno uz sunčane periode. Tokom drugog dijela dana kiša počinje prvo na zapadu i jugu, koje će se izmještati ka sjeveru i istoku. Maksimalna temperatura vazduha danas je iznosila od 11 do 16 stepeni, dok nas sutra očekuje temperatura od 13 do 19 stepeni Celzijusovih. U ponedjeljak se nastavlja pretežno oblačno vrijeme sa kišom, a lokalno su mogući i pljuskovi praćeni grmljavinom. Na višim planinama kiša će povremeno prelaziti u susnježicu i snijeg. Temperatura vazduha od 11 do 16 stepeni Celzijusovih. U utorak slične vremenske prilike. Oblačno će biti u svim krajevima Srpske, uz kišu praćenu pljuskovima i grmljavinom. Temperatura vazduha od 11 do 15 stepeni Celzijusovih. U srijedu promjenjivo je uglavnom oblačno uz sunčane periode. Tokom dana moguća je prolazna kiša u većini krajeva. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će od 11 do 16 stepeni Celzijusovih.